Objekat ove zdravstvene ustanove izgrađen je 1974. godine i od tada na njemu nije bilo bitnih sanacionih radova. Zbog toga je ova rekonstrukcija i tekako potrebna. Ministarka Srebrenka Golić napominje da energetsko opremanje podrazumiva termičku izolaciju i izolaciju fasadnih zidova te zamjenu krovne konstrukcije koja prokišnjava kompletne stolarije, cirkulacionih pumpi koje su dotrajale kao i ugradnju termostata na radijatorima. Gubitak energije će biti sveden na minimum. Računamo uštede do 50% kada su u pitanju materijalni troškovi i izdvajanje kako ministarstva, tako i lokalne zajednice za normalno funkcionisanje ove zdravstvene ustanove. Proces rada u ovoj ustanovi mora da bude nastavljen, pa se moli građani za strpljenje dok sanacija ne bude gotova. Usluge Doma zdravlja, ali i Zavoda za stomatologiju i Zavoda za medicinu rada i sporta, koji također se nalaze u ovom objektu, koristi ukupno preko nekoliko hiljada građana našeg grada. Mi ćemo proces rada nastaviti, uprkos tome što će se radovi izvoditi, ali molim građane za malo strpljenja. Osim Banjalučkog doma zdravlja, ovim projektom obuhvaćene su i bolnice u Foči i Zvorniku. Sama činjenica da će ovo dovesti do energetske štednje, znači da će doći do smanjenja troškova javnih zdravstvenih ustanova, što će im omogućiti bolje funkcionisanje, a i radnici koji radi u tim zdravstvenim ustanovama, a posebno naši pacijenti, će dobiti kvalitetnije uslove za rad. Sredstvima Svjetske banke finansirat će se energetsko opremanje 31 objekta u Republici Srpskoj, gdje prioritet imaju zgrade u oblasti obrazovanja i zdravstva.